Novi Jeep Compass oznake 4XE uz model Renegade iste oznake prvi je elektrificirani model marke Jeep. Time marka jasno pokazuje svoje namjere da postane vodeći proizvođač ekološki prihvatljivih tehnologija, a istovremeno zadrži svoje ključne vrijednosti u vidu avanture, autentičnosti i slobode. Koliko je od toga ostalo u elektrificiranoj verziji Jeepa, provjerili smo na sedmodnevnom testu Jeep Compassa 4XE. Riječ je o drugoj generaciji koja uz redovna dotjerivanja na tržištu je od 2016. godine, a sada je dobila i elektrificiranu izvedbu. Uz to nosi oznaku proizvedeno u Italiji, jer dolazi iz talijanske tvornice Melfi. Vanjski izgled je isti kao kod ostalih izvedbi, a razliku čini samo oznaka 4XE na poklopcu prtljažnika, što je službena oznaka kompasa u plug-in hibridnoj inačici. Sprijeda dominira tradicionalna prednja rešetka sa 7 otvora, koja je nezaobilazni dizajnerski element svakog džipa i zapravo dizajn koji mu daje prepoznatljivo, gotovo kultno lice. Na našem testnom modelu ona je bila u crnoj boji, odlično se uklopivši s bijelom karoserijom i drugim detaljima u crnoj boji, kao što su krov i aluminijski naplaci. Ova kombinacija boja dio je dodatne opreme testnog vozila. Unutrašnjost se na prvi pogled čini također ista, no promjena ipak ima. Specifična digitalna instrument ploča jedinstvena je za plug-in hibridne modele, a prikazuje sve potrebne informacije, poput dosega na struju, dosega na benzin i ukupnog dosega oba motora. Novi je i 8,4-inčni multimedijski zaslon ugrađen u središnju konzolu, koji donosi i dodatne funkcije specifične za hibridne modele. Još jedna novost je izbornik za odabir terena, a do njega je i selektor načina vožnje s tri opcije, Hybrid Electric te E-Save. Solidan prtljažnik od 420 litara obujma je dobro iskoristiv zbog svog pravilnog oblika, a po potrebi je moguće i preklapanje stražnih sjedala. Dio prtljažnog prostora zauzima elektromotor, dok je baterija ugrađena ispod kabine, pa ne zauzima dodatni prostor. Naš testni model s razinom opreme S pokretao je 1,3-litreni motor koji uparen s električnim motorom osigurava ukupno 240 konjskih snaga. Mjenjač je novi automatski 6-brzinski, a pogon na sva 4 kotača. Zapravo sve hibridne izvedbe dolaze s pogonom na sva 4 kotača, a razlog tome je što je elektromotor ugrađen na stražnju osovinu pa je zadužen za pokretanje stražnjih kotača, dok benzinski motor pokreće prednje kotače. Hibridni Jeep tako donosi sve poznate prednosti ove marke, kao što su dobre mogućnosti izvan asfalta, a sad nudi iznimno nisku potrošnju. Ugrađena baterija od 11,4 kWh omogućuje doseg do 50 km u potpuno električnom načinu rada, pa bi ovo mogao biti savršen automobil za svakodnevnu vožnju po gradu. Naravno, jedan od načina punjenja je tijekom vožnje, ali i putem vanjske strujne utičnice.
Kod obične utičnice punjenja od 2,3 kW traje 180 minuta, dok putem 7,2 kW wallboxa punjenje traje 96 minuta. Znači, veoma je važno brinuti se da baterija uvijek bude dovoljno napunjena, jer tada je prosječna potrošnja u gradskoj vožnji čak ispod 1 litre benzina. Ako vam se dogodi da bateriju niste napunili, i tada je potrošnja u gradskoj vožnji bila oko 6,5 litre, što je, obzirom na karakteristike ovog modela, veoma ekonomična. Prosječna potrošnja na testu bila je nešto ispod 5 litara, naravno uz solidno napunjenu bateriju. Još jedan od ekonomičnih načina vožnje moguće ostvariti u gradskoj vožnji ako se vozite u auto modu vožnje. Tada ćete imati osjećaj kao da automobilu nedostaje snage, ali to prestaje čim sustav stavite u sport mod, kada Jeep Compass mijenja vozna svojstva. Gas primi odmah, a ubrzanja su odlična, gotovo sportska. Nakon testa Fiatovih hibridnih modela 500 i Panda, možemo ustvrditi kako je Jeep dobio jako puno s ovim plug-in hibridnim sustavom. Zadržao je sve ono što modele s oznakom Jeep čini jedinstvenim, a to je legendarni pogon na sve kotače u kombinaciji s odličnim mogućnostima vožnje izvan asfalta, a sada uz iznimno nisku potrošnju. To je za model Jeep Compass 4XE veoma važno jer je postao iskoristiv u gradskoj vožnji kao i na otvorenoj cesti, ali i u terenskim uvjetima vožnje. Osim toga, zbog nešto nižeg težišta ove izvedbe, Jeep Compass 4XE dobro leži na cesti, ali još uvijek ima povišen položaj sjedenja i dobru preglednost. Početni model u ponudi je Jeep Compass Limited ukupne snage sustava od 190 konjskih snaga, a cijena mu se kreće od 330.428 kuna, dok je naš testni model bio top model plug-in hibridne izvedbe, pa je njegova cijena 365.850 kuna.